Primjena novih merila za obračun visine naknade za uređivanje građevinskog zemljišta omogućit će investitorima koji su prethodnih godina skupo platili lokacije da nastave radove, a novim investitorima da lakše ulaze u poslove. Ta nova odluka o merilima sadrži nekoliko novina. One se tiču načina plaćanja naknade za uređivanje građevinskog zemljišta, zatim usklađivanja vrednosti boda prema kursu eura i mogućnosti umanjenja celokupnog duga za investitore koji su već zaključili ugovor sa Zavodom za izgradnju grada, a imaju dospele obaveze prema Zavodu. Ova nova odluka o merilima trebala bi da omogući investitorima koji su prethodnih godina kupovali parcele po veoma skupim cenama da nastave da rade, a novim investitorima da lakše ulaze u posao. Nova merila kao rezultat zajedničkog rada Ziga, Gradske kuće i Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj predstavljaju prvu i najznačajniju meru u pokretanju zamrzle stanogradnje u našem gradu. Po dosadašnjoj odluci naknada se plaćala na dva načina u celosti uz umanjenje od 40% i u ratama, i to na 240 rata kada je u pitanju porodični objekat i na 36 rata za ostale objekte. Po novoj odluci o merilima, ukoliko se naknada plaća u celosti, umanjenje je povećano sa 40 na 50%. U Zigu ističu da je uveden i treći način plaćanja. Tu se naknada umanjuje za 40%, a ostatak treba da se plati do 6 mjeseci uz avans od 10% pri zaključenju ugovora. Novina je i kada je u pitanju umanjenje vrednosti boda. Vrednost boda je umanjena na vrednost iz maja 2012. godine i bod sada iznosi 200 dinara, a u buduće će se usklađivati prema kursu eura. I na kraju novina koja je veoma zainteresovala investitore koji imaju dospela dugovanja prema Zavodu za izgradnju grada. Ova novina omogućava umanjenje ukupnog duga u rasponu od 20 do 50% u saglasnost gradskog veća. Uz uslove da investitor podnese zahtev Zavodu za izgradnju grada za umanjenje duga, da zaključi aneks ugovora o reprogramu duga do 1. jula 2013. godine i da ostatak duga izmiri do kraja decembra 2013. godine. Apelujemo na sve zainteresovane investitore da što pre podnesu zahtev Zavodu za izgradnju grada da bi se ispoštovao dati rok za zaključenje aneksa ugovora. U Zigu kažu da sa ovim podsticajima za investitore očekuju oživljavanje stanogradnje u Novom Sadu.